Samo ogroman trud i majstorska vještina ubjeđivanja pomogli bi elektroprivredi da do ponedjeljka prikupi dovoljno dokaza koji će Agenciji za energetiku dati za pravo da prihvati njihov zahtjev o povećanju troškova za 2011. Iako nakon tri sastanka ove sedmice još čvršće brane to što traže, dokumentacija sa dokazima im je i dalje nepotpuna. Ovog puta moram da kažem da su veoma nerealni i da se teško mogu opravdati novim dokazima. Agencija smatra da je nenormalno da proizvodnja domaće struje košta 70% više nego sada. Također, previše je da elektroprivreda od građana naplaćuje 11% vrijednosti svoje imovine, takozvani povraćaj na sredstva. Na sastanku u ponedjeljak trebalo bi konačno da se obrazloži da li je osnovica za povrat urađena u skladu sa propisima. To su ključne dvije stavke koje bi mnogo opteretile buduće cijene i tarife ako bi se kao takve prihvatile. Elektroprivreda je prošle godine morala da naplati 94, a ove 96% potraživanja. U 2010. od dužnika je povraćeno 11 miliona eura. A imajući u vidu da građani u stvari koji plaćaju energiju po tom osnovu treba da plate dodatnih 11 miliona za račun onih koji ne plaćaju, ja mislim da je to zaista neopravdano. Za muke greška je i u samom sistemu. Propisi nalažu da jedan dio elektroprivrede, snabdijevanje, pregovara sa proizvođačem i pokušava da ga ubijedi da smanji troškove poslovanja. Shvatate da bi krajnja posljedica toga bila smanjenje prihoda i dobiti za cijelu kompaniju, ali metodologija je takva kakva je. Regulatorna agencija za energetiku u toku sedmice imala je diskusije sa predstavnicima distribucije elektroprenosnog sistema i danas sa snabdijevanjem.